Gledalci, dobroveče sa stadiona Karađorđe, a povod našem javljanju i sportskom pozdravu iz Novog Sada već ste čuli. Vojvodina Hibernian sa Malte. Reč je... U ovom trenutku nije bio sposoban da nastupi, u pitanju je jedna lakša povreda skočnog zgloba i naravno Igor Đurić poznato je... Vojvodina u tradicionalnoj belo-crvenoj opremi, Maltežani u tamnoj opremi, koju nose od 1930. godine kada je klub i osnovan. Fudbaleri Vojvodine, kao što znate, u svitanje velikog 100-godišnjeg jubileja sledeće godine, Vojvodina slavi 100 godina postojanja. Eto i povoda najavi šefa stručnog štaba Marka Nikolića i njegovih saradnika kao i svih fudbalera, ali uprave kluba, da će u sezoni koja sledi napasti sve što se napasti može na tri fronta, kako u kvalifikacijama za Ligu Evrope, tako u nacionalno prvenstvo Super Lige i u takmičenju za Kup Srbije, u borbi za trofej koji su toliko želeli i koji toliko nedostaje u vitrinama kluba. Prošle godine fudbaleri Vojvodine stigli su posle trijumfa protiv Sudove u Marijampolju do trećeg kola kvalifikacija protiv Bečkog Rapida, kada su nerazumljivim sudijskim odlukama praktično izbačeni iz evropskog takmičenja. Evo i sudijske četvorke stižu iz Gruzije. Tonrike Gvanceladze je glavni sudija, pomažu mu David Čigogidze i Georgi Krivašvili. Četvrti sudija je David Karitunašvili, takođe iz Gruzije. Sparno vreme u Novom Sadu, kiša je padala pre podne, kiša je padala i prethodnih dana uz vrelinu podneva julskog sunca. Danas zaista vrlo teško vreme, teško i za disanje i za hodanje, kamoli za napore jedne fudbalske utakmice. Verujemo manje napore za fudbalere Vojvodine s obzirom na iskustvo od pre 7 dana kada su u malteškom gradu Pauli savladali Hibernians 402. ekipu na rang listi UEFA sa 4-1. Golove, ajde da i to kažemo, na gostovanju na Malti postigli su Škuletić, autogol Rodolfo Soares, Abu Bakar i Kosović. Jedini gol za fudbalere Maltežana postigao je Obive Fule,